prijedorski plesači i pjevači koji će nastupati na ovogodišnjem međunarodnom takmičenju Ritam Europe predstavili su se našim sugrađanima na više lokacija u centru grada. To je ujedno i dio priprema za takmičenje. Predstavnici našeg grada ne kriju zadovoljstvo što će nastupati na značajnom takmičenju. Predstavljamo naš grad i ujedno državu Dansku. Drago nam je što su danas organizovali ovo druženje ovdje i drago nam je što se možemo predstaviti u najboljem svjetlu. Tako da, drago nam je što medije prate sve što mi radimo i nadamo se da ćemo opravdati obraz našeg grada. Grujičićeva se muzikom i pjevanjem bavi 10 godina, a čast da predstavljaju Prijedor na Ritmu Europe imaju i plesačice plesnog studija Top Dance. Divan jedan povod da malo predstavimo grad, ono što mi inače radimo ovih 10 godina u Prijedoru. Trebali smo mi to i ranije malo, dakle, povodom Međunarodnog dana plesa 29. aprila, međutim, vrijeme nas baš i nije poslužilo. Trenutno su probe u toku, dakle, dolaze nam koreografi iz Beograda koji rade i sa pjevačima i plesačima, tako da onako baš jedna ozbiljna priča i veoma smo sreći što smo uopšte dio svega toga. Učesnike takmičenja podržao je i gradonačelnik Prijedora Dalibor Pavlović. Želim u ime gradske uprave sve odlične me da im se zahvalim što učestvuju u ovom prestižnom takmičenju i želim da im poželim mnogo sreće i da rade ono što najbolje znaju, a to je da pjevaju, igraju i da na najbolji mogući način promovišu grad Prijedor i da i u ovom duhu i svjetlu postanemo poznati u ovom regionu. Takmičenje će biti održano u septembru, a domaćin je opština Lopare, pobjednik prošlogodišnjeg festivala.